Dobroveče, ja sam Aleksandra Arsović, gledate vesti Narodne televizije. Galijašević, zvanično Banja Luka, mora znati da je najvažnija linija odbrane srpskog prostora. Antički predmeti nađeni u Srbiji bit će predstavljeni na izložbi Blago i carevi, raskoš rimske Srbije od 10. marta do 3. juna u Italiji. Rostislav Išćenko, govor Vladimira Putina pred Federalnom skupštinom, bio je prelomni moment u globalnom pozicioniranju Rusije. Rusija i Kina rade na sredstvima za borbu protiv američkih satelita. Komentarišući saznanja dnevnog lista vesti o mogućem krvavom scenariju za Republiku Srpsku, stručnjak iz oblasti bezbednosti i borbe protiv terorizma Dževad Galijašević kaže da postoji više signala koji ih potvrđuju. Suštinski je potpuno nebitno kakav će biti konkretan rezultat od tog napada na Republiku Srpsku. Mnogo je važnije na koji način će vlade zapadnih zemalja, a pre svega Sjedinjene Države, Britanije i Nemačke, taj događaj iskoristiti za primjenu određenih političkih mera koje imaju samo jedan cilj. Slamanje kičme srpskom narodu, ocenjuje Galijašević i dodaje da je po istoj matrici ubijen Oliver Ivanović. On podsjeća da je prikrivanje krize iz muslimansko-hrvatskog dela Bosne i Hercegovine u Srpsku već pokušano februara 2014. godine, kada je u protestima došlo do paljenja zgrada svih kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine, a na kraju i arhiva Bosne i Hercegovine u zgradi predsjedništva. Galijašević kaže da strani mediji i tajne službe uspešno primenjuju taktiku kupljene galame kojim se i dalje uspešno odvlači pažnja od jačanja radikalnog islamizma u Bosni i Hercegovini. Činjenica je da je predsjednik Republike Srpske meta sve učestalijih vehabijskih pretnji, a Izetbegović ne odustaje od retorike ratom do suvereniteta Bosne i Hercegovine. Kad se tome doda informacija da je oko 600 agenata raznih tajnih službi Velike Britanije već pridošlo na prostor Balkana i da su već operativno aktivni, jasno je da se priprema nešto krupno, zaključuje Dževad Galijašević. Maksimalna dozvoljena količina alkohola u krvi za vozače biće smanjena sa 0,3 na 0,2 promila, uz veće sankcije za prekoračenje brzine, dok će kazne za nevezivanje pojasa biti duplirane, predviđeno je izmenama Zakona o bezbednosti saobraćaja. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović je, obrazlažući izmene tog akta u Skupštini Srbije, rekao da su predviđene strože kazne za nasilničku vožnju. Tako je, prema njegovim rečima, za preticanje kolone preko pune linije, dva ili više prolazaka kroz crveno svetlo za manje od 10 minuta, vožnju sa više od 2 promila alkohola u krvi, predviđena zatvorska kazna od 30 do 60 dana ili kazna rada u javnom interesu od 240 do 360 sati, kao i 14 do 16 kaznenih poena i 9 mjeseci zabrane upravljanja vozilom. Prema predlogu, kazna za nevezivanje pojasa u budući će umjesto 5.000 biti 10.000 dinara. Za mlade vozače predviđena je nulta tolerancija na alkohol, telefoniranje, kao i zabrana vožnje između 23 i 6 sati, a moći će da prevoze najviše 3 osobe, uključujući i osobu pod čijim nadzorom voze, naveo je Stefanović. Kada je reč o tehničkom pregledu vozila, predviđeno je obavezno uspostavljanje video nadzora prilikom vršenja tehničkog pregleda, koji će posebnim programom biti povezan sa MUP-om. Antički predmeti nađeni u Srbiji bit će predstavljeni na izložbi Blago i carevi, raskoš rimske Srbije, od 10. marta do 3. juna u Italiji, najavljeno je danas u Beogradu. Biće izloženi bronzani portreti imperatora Trajana i Konstantina Velikog, pozlaćene kacige s početka 4. veka i predmeti koji svedoče o religiji i verovanjima. Ministar kulture Srbije Vladan Vukosavljević rekao je novinarima da će na izložbi koju su pripremili Narodni muzej u Beogradu i Fondacija Akvileja biti izložen 61 eksponat iz Srbije. Od toga je 30 iz Fonda Narodnog muzeja u Beogradu, 10 iz Muzeja Sremske Mitrovice, 8 iz Narodnog muzeja Zaječar, 4 iz Narodnog muzeja Niš, po 3 iz Muzeja Vojvodine i Muzeja grada Beograda i po 1 iz Narodnog muzeja Požarevac, Muzeja Krajine Negotin iz privatne kolekcije. Magazin Geopolitika. Gradite svoj identitet. Govor Vladimira Putina pred Federalnom skupštinom bio je prelomni moment u globalnom pozicioniranju Rusije, ocenio je poznati moskovski analitičar Rostislav Išćenko. Oružane snage Rusije dovedene su u sklad sa najnovijim naoružanjem, koje je u dobroj meri drugima nedostupno, a i obučene da njima rukuju. Rusija danas, objektivno gledano, ima najjaču i najbolje izbalansiranu armiju u svetu. Zbog toga Putin u poslanici i jeste mogao da saopšti da će svaki akt agresije protiv Rusije i njenih saveznika biti smatran agresijom i dovesti do trenutnog vojnog odgovora.
Reakcija Pentagona pojavila se kroz 2 sata. Amerikanci počinju sa rečima ako je sve to istina, a završavaju priznavanjem svoje potpune bespomoćnosti. Svet 1. marta 2018. nije samo saznao da je Rusija sigurno zaštićena od svake moguće agresije bilo koje države, nego i od svake koalicije kogod bio u njenom sastavu. Putin je podvukao da Moskva nema nameru da bilo koga napada, ali njoj to i nije potrebno. Za one koji su tokom protekle decenije vodili hibridni rat protiv Rusije, nije katastrofa eventualni napad Rusije na njih, već nemogućnost da sami napadnu na Rusiju. Donald Trump je izjavio da ga uopšte ne brine da bi se Rusija mogla umešati u američke međuizbore za Kongres Sjedinjenih Država, do kojih će doći na jesen. Rekao je ovo na zajedničkoj konferenciji za medije sa švedskim premijerom. Trump je ponovio da je moguće da su se Rusija i neki drugi umešali u američke predsjedničke izbore održane 2016. ali je to podvukao, na njihov ishod nije uticalo. Turski premijer Binali Yildirim ponovo je uputio prednju Kipru zbog istraživanja nalazišta gasa kod kiparskih obala, upozorivši da će na provokativne aktivnosti uslediti odgovarajući odgovor. Turska se protivi naporima Kipra u istraživanju nalazišta gasa, koje Ankara naziva jednostranim i tvrdi da Kipar time krši pravila kiparskih Turaka na resurse ovog etnički podeljivog ostrva. Današnji Yildirimov komentar odgovor je na navode da brod američke multinacionalne naftno-gasne korporacije ExxonMobil plovi ka Mediteranu u trenutku kada se u toj oblasti održavaju vojne vežbe u kojima učestvuje američka mornarica. Prošlog mjeseca turski vojni brodovi sprečili su brodove sa opremom za bušenje nalazišta gasa da stignu do oblasti jugoistočno od Kipra, gdje italijanska kompanija Eni trebalo da radi na nalazištima. Krajem februara Evropska unija upozorila Tursku da ako njena mornarica ne prestane da sprečava istraživanje nalazišta prirodnog gasa kod Kipra, lideri Unije bi mogli odustati od sastanka sa turskim predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoganom, najavljenog za kraj marta. Direktor obaveštene uprave Pentagona, general Robert Ashley, izjavio je da Rusija i Kina rade na sredstvima za borbu protiv američkih satelita. Naglasio je nastupivši u Komitetu Senata Sjedinjenih Država za odbranu da to podrazumeva i njihovo onesposobljavanje sa zemlje. U istom komitetu je govorio i Daniel Coats, direktor Nacionalne obaveštene zajednice Sjedinjenih Država. Koordinira delovanje svih 16 američkih obaveštenih mreža. Potvrdio je senatorima da i Moskva i Peking razvijaju svoje špijunske, komunikacione i navigacione mogućnosti u kosmosu. Coats je senatorima rekao i da Washington svoje sankcije protiv Rusije može proširiti već naredne nedelje. Mada nije naveo nikakav dokaz da je toga uopšte bilo, rekao je da Sjedinjene Države nisu uspjele da se uspješno suprotstave ruskim sajber napadima na ofanzivan, a ne samo na odbrambeni način. Coats je priznao da američka špijunaža ne raspolaže nikakvim dokazima da se Rusija sprema da utiče na američke međuizbore za Kongres Sjedinjenih Država koji će se održati na jesen. Za sad ne vidimo nikakve aktivnosti te vrste sa strane Rusije, ali mi znamo da nastavljaju sa svojim zlonamernim naporima. Jedino ne znamo u kojoj meri na tome rade, kada i gde. Ovo da nije smiješno, bilo bi samo žalosno. Gledali ste vesti Narodne televizije. Prijatno večer.